Veliki pozdrav pratiocima magazina Aura, kao i pratiocima istoimenog portala Aura Bar. U kratkim crtama najavit ćemo decembarske magične dane, kako će oni delovati na nas i kako će delovati na naš životni deo. Decembar je inače mesec kada trebamo iskoristiti i izbaciti sve negativne osobe iz svog okruženja i svog života koji su nas tokom prošle godine i tokom prošlog perioda na neki način označili i onemogućili nas da idemo svojim poslom. Takođe, i u jednom delu meseca postoji jedan segment kada možemo se bazirati na poslovnost i razmišljati o poslovnim delovanjima i o poslovanju, ne bi li nam to apsolutno uspelo tokom naredne godine. Jedan delić decembra, odnosno par dana u decembru, roditelji koji nemaju dece, a žele da imaju svoje potomstvo, mogu biti malo vredniji i poraditi na tome, zasigurno će uroditi plodom. Što se tiče magičnih dana u decembru, više možete pročitati u magazinu Aura, časopis koji se već nalazi u prodaji širom Evrope, kao i na portalu istoimenog magazina aura.bar. Veliki pozdrav od Zorana Šumadinca.